Nakon otvaranja novog kliničkog centra u decembru prošle godine iz starog prostora izmešteno je 9 grana hirurgije i 5 grana interne medicine. Rekonstrukcijom klinike za dečije interne bolesti i klinike za dečiju hirurgiju i ortopediju, zatim izgradnjom dečijeg hemato-onkološkog bloka, biće dovršen i značajan deo posla na adaptaciji dela starog kliničkog centra, istakao je profesor Radovanović. On je istakao i da će do kraja maja biti stvoreni svi uslovi za početak rada prvog dečijeg urgentnog centra na ovim prostorima. Uspeli smo da obezbedimo, u saradnji sa Ministarstvom zdravlja naravno, da obezbedimo 30 kreveta novih koji će biti u tom prostoru. Kreveti su po uzoru na krevete koji se nalaze u novom urgentnom centru. Rengen aparat diagnostički za hitnu diagnostiku za decu. U fazi smo nabavljanja ultrazvuka. Dve operacijne sale su spremne da montiramo. Svoju humanost ovoga puta pokazao je i privatni sektor. Firma Roma Company potpisala je ugovor o donaciji sa kliničkim centrom Niš. Novac izdvojen u okviru njihovog projekta Ko kreči kuću leči, bit će utrošen na krečenje i oslikavanje dečijih klinika. Ugovor je vredan 600.000 dinara i podrazumeva preuzimanje robe iz prodajnog asortimana Roma Company, sa kojim očekujemo da se uradi određena renoviranje, adaptacija određenog prostora. Nakon ovih radova u starom delu kliničkog centra, na adaptaciju čeka još ginekološko-akušerska klinika, koja je prema rečima direktora kliničkog centra već toplom vezom spojena sa dečijom internom klinikom.